nagrada učenja Kur'ana. Ja ću namjerno malo odužiti u ovoj tematici nagrada učenja Kur'ana, da vidite kolike nagrade očekuju ljude na ahiretu za učenje Kur'ana, a Allah, onaj koji je stvorio nas, on zna zašto nam je tolike nagrade obećao. Da se družimo s Kur'anom i da iz njega crpimo program u kojem ćemo živjeti. Učiš Kur'an, to ti koristi na dunjavku, a imaš veliku nagradu na ahiretu. Kaže Allah, sa nikoga nismo izbilježen, ima Tirmizi, od Abdullah ibn Mes'uda se vjerodostoji maca prenosilaca, ko prouči harf, slovo, iz Allahove knjige ima dobro djelo. A kaže Allah, znači dobro djelo se u desetorostruči kada se naplaćuje. Pa kaže Allah, znači kako ljudi ne bi neizpravno shvatili hadis, kaže, ja nisam rekao elif lamim, ono što mi čujemo dosta puta elif lamim. Kaže, a mi kaže da je tu jedan harf, kada su tu tri harfa, elif je harf, lam je harf, mim je harf. Samo kaže elif lamim, kada su tu tri sevapa. Za svaki harf imaš dobro djelo. Kaže Allah poslanika nek se radi o sram također, pa da isto izvidoži ima muslim. Kur'an će doći na sudnjem danu i bit će šefađija za njegovu sahibiju. Kada se ljudi budu tušili u grijesima, u znoju svojih grijeha, jer Allah poslanik koji ne govori o iru svome kaže ljudi će na ahiretu, na sudnjem danu, bježati od svoje majke, od svoga oca, od svoga sina, toliki belaji, kao što kaže u vjerodostojnom hadisu, bići, neki će biti u znoju do članaka, neko do koljena, neko do pasa, neko do usta. Tada za nekoga dolazi šefađe, za nekoga će doći Dragana, za nekoga ceca, pa će ga odvesti džeće i ona, ne može dolaz u džete tog odvestika. Ali za nekog će doći Kur'an, gdje će te Kur'an odvesti? Pa u džene. Kaže Allah poslanik, doći će Kur'an na sudnjem danu pa će se zauzimati za svoga sahibiju. Također, kaže Allah poslanik, pa ti su izvidužima Ahmed, sve dozni manca i prinoslaca, doći će na sudnji dan Kur'an i post, pa će se zauzimati. Kaže post, gospoda, ja sam svoga sahibiju uskačivao hrani, svi jedu vam u posti, pa dozvolili, kaže, danas da se za njega zauzmi. A kaže Kur'an, gospoda, ja sam svog sahibiju zauzeo noću od spavanja, svi spavaju, on klanja noćni namaz. Dozvoli mi, kaže, da se zauzimam za njega, pa će im biti dozvoljeno da se zauzimaju za svoje sahibije. Kaže Allah poslanik u hadisu Buhari i Muslima, nije dozvoljeno zavidjeti bratu muslimanu, osim u dvije situacije. Ali koja zavist? U arapskom jeziku imate zavist pokuđenu i pohvalu, dozvoljeno. Pohvalu pokuđena je da nešto zavidiš i da želiš da to bratu muslimanu nestane. On ima auto, kažeš da je vidio na ovu baldanu mjena, to je pokuđeno. A imate drugu zavist koja je dozvoljena da kažeš gospodaru da i meni onako, ali neki oni da ne ima. E to ovdje se odnosi ovaj hadis na to. Nije dozvoljeno zavidjeti osim u dvije situacije. Jedna od te dvije situacije, čovjek koji mi Allah dao Kur'an i on živi po njemu i uči. Sve to ukazuje na vrijednost druženja sa Kur'anom. Pogledajte ovaj hadis, samo kada bi o njemu razmišljam. Hadis mi izbilježio, imam Tirmizi sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, kaže Allah poslanik, doći će se na sudnji dan pa će reći se insanu, uči Kur'an, onako kako se ga učio na dunjaluku i uzdiši se. Stepen po stepen, jer je džennet stepen, uzdiši se. Zadnji stepen ćeš dostići onoliko koliko znaš Kur'an. E, brate moj, cijena sestra, koji stepen hoćeš? Hoćeš velik stepen, onda treba da družimo se dosta sa Kur'anom. A mi mišćini i koda nekako, koda nam je rekao neko da je najbolja ona dole najniža deređa. Pa svi hoćemo samo da znamo onih 10-15 sura dole na kraju Kur'ana, a oni 100 drugi, pošto u Kur'anu ima 114 sura, oni 100 ne kući neko drugi. Znači, na sudnjem danu naše deređe će biti shodno ono mi koliko znamo Kur'ana na mi. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, i to je zadnji hadis, da vidite kako čovjek učeći Kur'an može zaraditi mnogo sevapa, kaže Allah poslanik jedne prilike ashabima, zar ne može svak od vas za jednu noć da prouči trećinu Kur'ana? Kaže ashabi Allahu poslanče, za jednu noć prouči trećinu Kur'ana? Trećina Kur'ana je, braću moja draga, 200 sahih ili listova, sahiha, ko će tu za jednu noć proučiti? Kaže Allah poslanik, pa kul huwallah jedni trećinu Kur'ana? Hadis, jer dosta je zabilježio
Znači, koliko vakma prođeš, imaš sela koja da se proučio trećinu Kur'ana. Braćo moja draga, žalostno je. Ja kažem, ne obraćam se samo bošnjacima, obraćam se cijelom umetu. Žalostno je što muslimani izuzetno malo pažnje posvećuju Kur'anu. Evo, dajmo biti otvoreni, ja dosta puta volim da budem objektivan. U Bosni i Hercegovini. Koliko ljudi u Bosni u procentu koji se deklariše kao muslimani znaju učiti Kur'an? Da li je to 10%? Ja bih bio sretan kada bi bilo 10%. Pa za koliko volimo gospodara naše, da nismo u životu mogli odvojiti mjesec dana kada nam ćemo učiti Kur'an? Jer ja garantujem, to sam probao sa starim osobom, za mjesec dana se priđe su. I čovjek počne pomalo već učiti Kur'an. Pa polako, zagodno, zato jako Boga, uklizat ćeš se. Ali bitno da prođeš sutra. Čovjek živi 60 godina i maša lođan ljudi, ali umire, on i dalje ne zna učiti Kur'an. Boga mi, braću, moja draga i cijene sestre, tu je veliki upitnik kada je u pitanju